Muška rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine ponovo nas je obradovala plasiravši se na Evropsko prvenstvo koje će se odigrati od 13. do 30. januara naredne godine u Mađarskoj i Slovačkoj. Među standardnim reprezentativcima naše zemlje je rukometaš Tuzlanske slobode Alen Ovčina sa kojim razgovaramo u nastavku programa. Dobrodošao u program RTV7. Hvala vam na pozivu. I čestitke naravno na plasman na Evropsko. Hvala. Da. Evo, ovo je veliki uspjeh BH rukometa. Drugi put za redom smo na smotri najboljih evropskih selekcija. Pa jeste, dobro ste rekli, veliki uspjeh kako za rukomet u Bosni i Hercegovini, sigurno i za državu Bosnu i Hercegovinu, jer je to velika jeli, smotra i promocija naše i države i reprezentacije. Evo kako gledate na ove posljednje dvije utakmice ovog kvalifikacijonog ciklusa. Dočekali smo Njemačku, gostovali Austriju, dva poraza. Pa mislim da možemo dosta da izvučemo i dobri i loši stvari. Prva utakmica protiv Njemačke, izuzetno odlična utakmica. Odigrali smo je baš onako kako bi trebali svaku drugu da odigramo. Jednostavno nismo imali šta da izgubimo, dali smo zadnji atom snage i volje i želje da bi došli makar do jednog boda, a imali smo jeli želju i tri boda, ali nažalost izgubili smo. Što se tiče Austrije? Druga utakmica u Austriji, malo smo jeli loše odigrali, što se kaže podbacili smo, ali neki 90-95% smo znali da smo na evropskom prvenstvu, vjerovatno je to utjecalo na našu koncentraciju, da smo mi zadnjih 10 minuta odigrali našu igru i gdje smo mogli jeli, da smanjimo rezultat, ali svejedno, plasirali smo se na evropsko, tako da... Da. Evo, možemo reći kada su ove kvalifikacije u pitanju da smo na neki način konačno imali više te sportske sreće, jer ako se vratimo u prošlost, uvijek nam je nekako nedostao jedan bod, jedan go za plasman. Pa jest sigurno, uvijek je nešto ili slučajno uć ili bod ili go ili pobjeda, ali evo sad mislim da smo mi odradili ove kvalifikacije, mogli smo naravno bolje, ali mislim da smo mi sami izborili taj prolaz, imali smo šansu jeli, da budemo drugi u grupi, da bi kasnije nam lakše bilo na izvlačenju za Evropsku. Koliko si inače lično zadovoljan svojom minutažom i svojim partijama na parketu? Pa, jako sam zadovoljan svojom minutažom, standardni sam jeli, već 5-6 godina. Nadam se da ću biti jeli, na raspolaganju još dugo, koliko me zdravlje bude služilo. Evo ovako, prije nekoliko dana smo saznali i grupu u kojoj ćemo igrati na Evropskom prvenstvu. Možemo reći da nismo bili miljenici sreće ovog puta. Pa jeste, Španija, Švedska i Češka Republika. Mislim da možemo igrati sa Češkom, već smo igrali, Španija i Švedska, to su vele sile, mi ćemo jeli, dati zadnji atom da odigramo dobro, ako odigramo na nivou protiv Njemačke, možda i neki bod izvučemo. Da, jeste li možda onako interno razgovarali prije žrijeba ili poslije, šta onako želite? Šta bi vam bio pa, neki iskreno, cilj? Iskreno, sve su reprezentacije odlične. Nema tu slabija, lošija. Evo, Kosovo pa pobjedi Rumuniju u Rumuniji. A znamo da ima dosta klubova dobrih u Rumuniji. Tako da rukome sad svi igraju. I nismo priželjkivali iskreno ni lošiju ni bolju grupu. Šta je tu? Mi idemo da... koliko god možemo da pobjedimo, da bi prošli drugi krug, tako da... Da. Evo, ovo za tebe neće biti prva velika smotra. Nastupio si i na prošlom evropskom prvenstvu, zatim na svjetskom u Kataru. Tako. Malo da se osvrnemo i na to. Pa jeste, 2015. je u Kataru bilo svjetsko prvenstvo, prošle godine u Norveškoj. Evo sada Mađarska, Slovačka, mi smo u Slovačkoj Bratislavi. Sigurno u karijeri, ali jaka želja i motiv je da igrač, profesionalni sportista neko evropsko ili svjetsko prvenstvo. Ovo je moje treće. Nadam se to da
da ćemo još više izboriti ti prvenstava, bio ja tu ili ne, ali naravno mora doći do te smjene generacije kad tad, ali ja ovim putem želim poželim sreću našoj reprezentaciji da u narednim godinama se plasira. Vjerujem da svojim igrama želiš ostati u rosteru novog selektora Ivice Obravana. Pa tako je, koliko god me zdravlje služi, ja nastojim da treniram i danas dan učim, znači bez obzira što imam neke godine karijere, želim da koliko god mogu pomoći kako klub, tako i reprezentaciji, da sam na raspolaganju. Da se dotaknem evo i tvog kluba Slobode i ove sezone napadate izlazak na evropsku scenu, u Final Fouru ste Kupa BiH u vrhu Premier lige. Da se malo osvrnemo na sezonu, koliko ste zadovoljni dosadašnji? Pa jeste, Sloboda, prošle godine osvojili smo Kup BiH, ove godine branimo Kup. Kad sam već kod Kupa, na Final Four igramo sa Rukometni klub iz Viđač, drugi par je Gračanca, Vogošća. Ja vjerujem da ovi momci koji imaju dobru sezonu iza sebe ove godine, da možemo napraviti uspjeh, da možemo pobijeti izviđač polufinalu, plasirati se u finale, pa Bože moj, ja se nadam da ćemo osvojiti i ove godine kup. A što se tiče Premier lige, prvi dio sezone smo negdje, da kažem, prosuli neke bodove koji su nas koštale nekog mjesta, ali ove godine imamo, ja mislim, dvije ili tri izgubljene utakmice i kroz te utakmice mi se spremamo za Final Four i nadam se da možemo izboriti Evropu kroz Premier ligu. To je cilj klubski, a i naš je cilj da što bolje se plasiramo u Premier ligi da bi izašli u Evropu. Da, evo, nakon nekoliko vezanih pobjeda putujete Leotaru Trebinje. Evo, što očekujete u tom susretu? Pa bit će sigurno teška utakmica, nije se niko naigrao dole u Trebinju, svi znamo. Mi se spremamo i daćemo maksimum da izborimo bol, eventualno čitav plen, što se kaže da bi ostali na toj četvrtoj poziciji, eventualno do kraja da bi izborili treće mjesto koje vodi u Evropu. Kakav je raspored do kraja? Koji su to teži rivali koji vas očekuju? Pa igramo sa Leotarom iz Trebinja, lakši protivnik Lokomotiva iz Brčkog, zatim gostujemo Ljubuškom protiv izviđača i dolazi nam Sloga Gornji Vakuf. Mislim da kod kuće ne bi trebali rasuti bodove, tako da nam je bitna samo jedna pobjeda u gostima ili eventualno bod, da bi osigurali to četvrto mjesto koje vodi u Evropu, eventualno da bi možda s nekim spletom okolnosti završili treći, što bi bio idealno za ovu godinu. Da. Hvala mnogo evo za ovaj razgovor i mnogo sreće u nastavku sezone, da evo barem odbranite titulu Kupa Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Hvala još jednom, cijenjeni gledaoci i slušaoci. Naš gost bio je Alen Ovčina, rukometni reprezentativac Bosne i Hercegovine i član rukometnog kluba Sloboda.